Ekonomski program za period 2012. do 2017. godine pod nazivom Nova industrializacija predstavlja ekonomsku platformu u kojom Demokratska stranka Srbije nastupa pred građane Srbije. Ovaj program, koji je uz borbu za suverenitet ključna tačka DSS-ove politike, zasnivaće se na povećanju spoljnotrgovinskih šansi u razmeni sa Ruskom federacijom, zemljama Bliskog i Dalekog istoka, odnosno organizacijom BRICS. Neke od tačaka su očuvanje i razvoj velikih privrednih sistema, izgradnja novih hidroelektrana na Drini, izgradnja infrastrukture putem javno-privatnog partnerstva, izgradnja luka na Dunavu, autoputa ka Jadranu i železničkog koridora 10. Naše mišljenje je da upravo poljoprivreda može da bude jedna od najvećih izvoznih šansi Srbije i ovde posmatrano sa aspekta pokrajine upravo privrede Vojvodine. Za to su neophodne pravednije subvencije, da se ne bi dešavale situacije kao svake godine opravdanih protesta naših poljoprivrednih proizvođača, pogotovo onih čiji zemljišni posedi i prinosi nisu konkurentni na način kako to čine proizvođači u zemljama Evropske unije. To dalje podrazumeva da država razvije garantovan sistem otkupa i cena poljoprivrednih proizvoda koji će se znati unapred, a ne po momentu njihovog sakupljenja i isto tako da se izvrši jedna opsežna sanacija kanala Dunav-Tisa-Dunav koja bi omogućavala razvijanje sistema navodnjavanja na čitavoj teritoriji Vojvodine. Ekonomski program za Vojvodinu nosi naziv za bolji položaj Banata, Bačke i Srema, a njegova najveća šansa je realizacija energetskog sporazuma sa Rusijom i revitalizacija petrohemijskog kompleksa. Predstavljajući program revitalizacije subotičke privrede, Dragi Vučković je istakao da DSS nudi sistemsko, a ne pojedinačno rešenje, a budućnost su industrija, poljoprivreda i razvoj medicinskog i kongresnog turizma na Paliću. U tom programu je naravno napravljeno da se proširi industrijska zona, da se proširi slobodna carinska zona i ne mora samo slobodna carinska zona, ono čemu mi govorimo, to su industrije koje mogu i da uđu i u sistem, znači integralni sistem PDV-a, znači vi imate praktično na industrijskim zonama eksteritoriju u poreskom pogledu. Mi pokušavamo i to da razvijamo, ali i da razvijamo one industrije koje će biti u poreskom sistemu. Ono što je svima jasno, to je poljoprivreda kao komparativna prednost Subotice i na tome je izuzetno jak naglasak. Problem je što su nam poljoprivredna gazdinstva razjedinjena, usitnjena, parcelisana i opet je to ta sitna pojedinačnost gde ne može čovek da se preko noći ili ne može snažno da se počne razvijati. Mi smo za to da se razvije sistem kooperativa.